Usled poplave i grada koji su u maju i junu ove godine zahvatile teritorije više gradova i opštine u Srbiji, između ostalih i opštinu Mladenovac, Vlada Republike Srbije donela je odluku o proglašenju elementarne nepogode na tim područjima. Na teritoriji opštine Mladenovac usled velike količine padavina došlo je do izlivanja fekalnih voda, septičkih jama i kanala u kućama i dvorištima građana. Na zahtev gradske opštine Mladenovac, Zavod za biocide i medicinsku ekologiju izvršio je dezinfekciju ugrožene teritorije u cilju sprečavanja pojave virusa i bakterija na poplavljenim područjima. Prema rečima nadležnih, posao je dobro i blagovremeno urađen, tako da nema bojazni od pojave virusa i drugih zaraza.